Pored domaćina u Novom Sadu za medalje u ekipnoj i pojedinačnoj konkurenciji borili su se takmičari iz Turske, Rumunije, Bugarske, Grčke i Hrvatske. Boje Srbije u ekipnoj konkurenciji branili su Sergej Lukić, Mihajlo Tomić, Matija Cupara, Marija Sudimac, Sara Lončar i Minja Milanović, a u pojedinačnim kategorijama pridružili su im se i Aleksandar Šafarik, Ana Slamarski i Jovana Vučetić. Srpski igrači ušli su maksimalno spremni i motivisani. Mi evo, što se kaže, jurimo medalje, već smo obezbedili, da kažem, bronzanu u ekipnom takmičenju, a sad uskoro ćemo da igramo polufinale, ja se nadam da naši reprezentativci mogu čak i zlato da uzmu. Zlatnu medalju u pojedinačnoj kategoriji osvojila je Marija Sudimac, dok je Sergej Lukić u pojedinačnoj konkurenciji osvojio srebro. Njih dvoje su u konkurenciji mešovitih parova zauzeli treće mesto. Bronzu u kategoriji muških parova osvojili su Mihajlo Tomić i Matija Cupara. Takmičenje odvijaju u pet konkurencije, muškarci, žene, pojedinačno muški, ženski, mešoviti parovi. Igra se, kada je takmičarski sistem u pitanju, do 21 poen bez promjena na dva dobijena seta. Umeju profesionalni mečevi da traju i preko sat i po vremena, tako da se zaista radi o jednom fantastičnom, olimpijskom i veoma napornom sportu, sa druge strane sportu kojem smo svi kao deca imali priliku da učestvujemo, da se igramo i dan danas. Jovović dodaje da je badminton veoma specifičan sport i da uprkos tome što se mnogima čini da on ne okuplja brojne profesionalne sportiste, to nije tako. Prema njegovim rečima, to je jedan od najmasovnijih sportova, igra se u preko 180 država širom sveta. Badminton i u našem gradu ima brojne polaznike koji svedoče o njegovoj popularnosti. Badminton se u Novom Sadu skoro 20 godina igra u organizovanom obliku. Nacionalni trening centar Badminton Saveza Srbije se nalazi u Novom Sadu, mladi olimpijci, osvajači evropskih medalja, osvajači svetskih evropskih kupova treniraju u Novom Sadu. Badminton klub Novi Sad je jedan od najuspešnijih u državi, ima u svojim redovima i višestruke seniorske državne prvaka i učesnike univerzijada, evropskih igara, mediteranskih igara. Zaista, znači, deo srpske badminton elite je sa jedne strane stalno stacionirano u Novom Sadu. Balkansko prvenstvo u badmintonu u Novom Sadu organizovano je po drugi put, a ovaj sport deo je olimpijskih igara od 1992. godine.